Nakon što smo rekli nešto o hloroplastima, sada ćemo pomenuti vakuole. Plastidi se sreću kod biljne ćelije, kod ćelija algi. I vakuole su karakteristika biljne ćelije. Vakuolu nema životinska ćelija. Ovo je izgled jedine vakuole i vakuola ima jednu membranu, ne više dve kao što je slučaj kod mitohondrije i hloroplasta. I membrana vakuole zove se tonoplast. Vakuola može u biljnoj ćeliji da zauzima 30 do 90% unutrašnjosti same ćelije i da vidimo kako ona izgleda u unutrašnjosti ćelije. Evo jedne vakuole. Zašto je vakuola bitna? Pa, pričali smo o Turgorovom pritisku. U vakuoli se nalaze osmotski aktivne supstance. Ćelijski sok je unutrašnjost vakuole i taj ćelijski sok bogat je raznim jedinjenjima, što organskim, što neorganskim, solima, ugljenim hidratima. Pošto je velika koncentracija, odnosno pošto je ćelijski sok unutar vakuole i tekako koncentrovan, pa je ta sredina izrazito hipertonična, voda, a ovo je sad podsjećanje, ulazi u ćeliju i ulazi u samu vakuolu koja se širi i potiskuje ćelijski sadržaj. Kako se ona širi? Sama ćelija se širi, odnosno ćelijski sadržaj koji se sabija uz samu membranu vrši pritisak na ćelijski zid i ćelijski zid se širi. To je taj Turgorov pritisak, odnosno pritisak ćelijskog sadržaja na ćelijski zid. Zahvaljujući tom Turgorovom pritisku se biljka održava čvrstinu, a mogu da se dešavaju i biljni pokreti, kao što je recimo pokret biljke stidljiva mimoze ili pokret biljke muholovke. Za muholovku svi znate, a da vidimo kako to izgleda ako dodirnemo stidljivu mimozu ili latinsko ime mimoza pudica. Još jednom. Eto. I to je sve zahvaljujući tom Turgoru. Zašto je bitan ćelijski sok? Pa unutar vakuole ćelijski sok može da bude, da sadrži rezervu organskih molekula hrane, jona, vode, da se tu skladište materije koji su štetni produkti metabolizma ćelije i da tako ostatak ćelije, ostatak citoplazme bude zaštićen od tih štetnih produkata. Zatim mogu tu da se nalaze pigmenti koji daju boju cvetu ili plodu, odnosno pigmenti koji boje cvet ili plod i jedinjenja koja su važna za zaštitu biljke od herbivora, jer su ili štetna ili neukusna za biljojede. To bi bilo nešto najbitnije o vakuolama i jedino sam zaboravila da spomenem da se i kod nekih jednoćelijskih organizama nalaze vakuole, ali kontraktile, i njihova uloga je izbacivanje viška vode iz tela. Nadam se da svi znate kako se zove ovaj proces, odnosno što je ovdje prikazano na slici, a to je plazmoliza. O tome smo pričali. Pozdrav!